pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 18. februar 2020. Policija u Rumi u saradnji sa poreskom policijom podneće nadležnom tužilaštvu u krivičnu prijavu protiv 32-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Policija je na području naselja Jarak prilikom kontrole automobila marke Citroen kojim je upravljao osumnjičeni pronašla 150 kg rezanog duvana, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Premijerka Ana Brnabić razgovarala je sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan-Harčenkom o daljem razvoju odnosa dveju zemalja kroz saradnju na budućim projektima od zajedničkog interesa. Ana Brnabić i Aleksandar Bocan-Harčenko razgovarali su i o razmeni poseta na najvišem nivou. Sagovornici su se složili da intenziviranje političkog dijaloga predstavlja potvrdu namere o jačanju bilateralne saradnje. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je danas delegaciju udruženja Koreni koju su učinili predsednik izvršnog odbora Milan Gutić i članovi dr. Branislav Blažić i Zoran Kolundžija. Na sastanku je bilo reči o programima i projektima koje će udruženje Koreni pokrenuti tokom ove godine u cilju afirmacije srpskog nacionalnog identiteta, povezivanja matice i dijaspore, negovanja srpske kulture, tradicije, jezika i pisma, kao i jačanja ekonomskih veza Srbije sa dijasporom. Preduzetnicima paušalcima danas ističe rok za plaćanje poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za januar. Prvi put rešenja o utvrđenim poreskim obavezama dostavljena su im u poresko sanduče na portalu Poreske uprave. Zbog toga imaju obavezu da poseduju sopstveni elektronski sertifikat kako bi mogli da pristupe svom poreskom sandučetu. Načelnik sektora za kontrolu Poreske uprave Dragan Agatunović kaže za RTS da je do sada 60% paušalaca preuzelo rešenje. Broj smrtnih slučajeva od koronavirusa porastao je na 1873, a među njima je i direktor bolnice u Wuhanu, neurohirurg Liu Ziming, saopštila je danas zdravstvena komisija Wuhana. Broj preminulih van Kine je 5, dok je zaraženo oko 73.000 osoba širom sveta, prenose CNN. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da će 20. februara dvoje srpskih putnika uz pomoć Francuske moći da se evakuiše sa kruzera Diamond Princess koji je usidren kod japanske luke Yokohama. 126 slučajeva porodičnog nasilja zabeleženo je u opštini Stara Pazova tokom prošle godine, pokazuju podaci Staropazovačkog centra za socijalni rad. S tim u vezi, dvodnevni stručni skup za predstavnike sremskih centara za socijalni rad održan je u Staroj Pazovi, a prisutni su imali priliku da razgovaraju sa stručnjacima iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu i također da se upoznaju sa različitom praksom i iskustvom. Svetsko prvenstvo 2021. godine u boksu održat će se u Beogradu, odlučeno je danas na sednici izvršnog odbora Svetske bokserske asocijacije. Beograd je na samitu u Budimpešti jednoglasno dobio domaćinstvo i ponovo će organizovati najveću svetsku boksersku smotru. Prethodno, glavni grad Srbije bio je domaćin najboljim bokserima sveta 1978. godine. U sredu promenljivo oblačno i svežije, veći deo dana suvo. Uveče na jugozapadu, tokom noći i u ostalim krajevima, mestimično se očekuje kiša, na planinama sneg, vetar slab i umeren severozapadni. U Staroj Pazovi minimalna jutarnja temperatura biće oko 2 stepena, dok će maksimalna dnevna iznositi 11 stepeni. Bile su to vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.